ali pre svega smo deca. Volimo da se igramo, družimo, pevamo, sviramo, crtamo, računamo, pišemo, takmičimo i pobeđujemo. Mi smo razigrana i srećna deca, u tome nam pomaži roditelji, bake, deke, seke, brate, drugari, vaspitačice, učiteljice i svi odrasli oko nas. Dete nije dete, igračka za starine i dete. Dete je dete, da ga volite i razumete. Nećete mi verovati. I veliki besni dete, nekada je bio beba i veoma nevjerno dete. Brkati hajde peškom, što je zlotvoj u glasu do pete, početku je sisao palac i bio nevjerno.